Sve pripreme za obilježavanje 22. godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici su završene, a organizatori očekuju kao i prethodnih godina hiljade ljudi iz svih dijelova svijeta koji će doći da odaju počast žrtvama genocida počinjenog u julu 1995. godine. Nermin Alivuković, zamjenik načelnika općine Srebrenica i zamjenik predsjednika organizacionog odbora, podsjetio je da su prošle sedmice imali jedan od završnih sastanaka ovog odbora. Izveštaj svih pododbora, dobili smo informaciju da je sve spremno za ovogodišnju kolektivnu dženazu i ukop identifikovanih žrtava, kao i sve ostale prateće aktivnosti koje su vezane za ovogodišnju komemoraciju i obilježavanje 22. godišnjice, kao što je recimo i jedna od aktivnosti, a to je Marš mira 2017. Od ostalih aktivnosti mogu istaći da evo danas je počelo i iskopavanje kabura za 70 identifikovanih žrtava srebreničkog genocida. Mi očekujemo da će ovi radovi biti završeni do nedjelje 9. jula, kada se očekuje i dolazak identifikovanih žrtava iz Visokog. Očekuju više od 5000 učesnika Marša mira iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, ali i svijeta. Prema riječima Alivukovića, za sada nema informacije ko bi od visokih zvaničnika mogao biti prisutan na ovogodišnjoj kolektivnoj dženazi 11. jula. Još uvijek nemamo tu zvaničnu informaciju koja je stigla u Ministarstvo vanjskih poslova, naravno oni bi o tome i obavijestili i organizacioni odbor. Pa dakle, mi svake godine ovdje u memorialnom centru Potočari dočekamo negdje oko 30.000 posjetilaca, dakle iz čitavog svijeta. Nadamo se iskreno da će i ove godine biti približno toliki broj, imajući u vidu činjenicu da je vrlo mali broj identifikovanih osoba koje se ovdje sahranjuju 11. jula. Iz tog razloga mi očekujemo nešto manji broj. On je mišljenja da se iz godine u godinu smanjuje pažnje prema Srebrenici, pogotovo kada je u pitanju međunarodna zajednica. Pored tog 11. jula, dakle, smanjen je broj tih posjeta inače, dakle, u toku godine i opštini Srebrenica i ovim prostorima, tako da iz godine u godinu, dakle, oslabila je ta pažnja prema Srebrenici, a bojim se da upravo tu ide u jednom negativnom smjeru, upravo iz razloga što negatori genocida i oni koji poriču ono što se desilo ovdje 11. jula 1995. sve više dobijaju na svojoj toj upornosti i strajnosti, i kroz medije i druge stvari pokušavaju relativizirati i žrtve, a i preživjeli. Među 70 žrtava koje će ove godine biti ukopane na kolektivnoj dženazi nalazi se i 7 maloljetnika. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana 11. jula u Potočarima je 15-godišnji Damir Suljić, čiji su posmrtni ostaci pronađeni u Bratunačkoj masovnoj grobnici Blječeva, a najstarija Alija Salihović, rođen 1923. godine. Njegovi posmrtni ostaci su pronađeni u masovnim grobnicama Zeleni Jadar i Pusmulići.